Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa posebnim odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu uhapsili su 4 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili više koruptivnih krivičnih dela. Uhapšeni su NŠ 1983. odgovorno lice u požarevačkom ogranku EPS-a distribucije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotrebe službenog položaja i IM 1982. radnik Kragujevačkog tehničkog centra EPS distribucije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo primanja mita u obavljanju privredne delatnosti. Takođe, uhapšeni su JM 1959. odgovorno lice radnje Gorionik iz Salakovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotrebe u vezi sa javnom nabavkom i davanje mita u obavljanju privredne delatnosti i DM 1984. zaposleni u ovoj radnji osumnjičen za krivično delo davanje mita u obavljanju privredne delatnosti. Osumnjičeni JM se tereti da se kao ponuđač u postupku javne nabavke za izgradnju trafostanice koju su raspisale Gradska uprava grada Požarevca protivno zakonu dogovorio sa odgovornim potencijalnim ponuđačima da odustanu od učešća u postupcima, a time i na naručioca javne nabavke da posao dodeli njegovom preduzeću. Osumnjičeni NŠ, koji je u svojstvu direktora Požarevačkog ogranka EPS distribucije bio i član komisije za javne nabavke raspisane od strane Požarevačke gradske uprave, se tereti da je JM dostavljao podatke o drugim potencijalnim ponuđačima. Takođe, uhapšeni JM se sumnjiči da je preko posrednika DM dao 100 evra IM zaposlenom u Kragujevačkom tehničkom centru EPS distribucije da ne prijavi štetu na betonskom stubu EPS-a nastalu usled saobraćajne nezgode i da bez provedene procedure omogući izvođenje radova na zameni stuba koje je obavila preduzetnička radnja Gorionik. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu.